PIO fond je ove godine izdvojio finansijska sredstva za najugroženije penzionere u Srbiji, a gotovo 1.200.000 dinara za solidarnu pomoć penzionerima sa teritorije Novog Sada, čija je penzija manja od 15.113 dinara. Najugroženiji penzioneri tako će dobiti pakete hrane i higijenskih sredstava u vrednosti od gotovo 5.000 dinara. Udruženju penzionera grada Novog Sada ističu da je ovo najveći izdvojeni iznos do sada. To je opet jedan veći iznos za pakete, to je za solidarne pomoći penzionerima koje treba da preko nas izvršimo isporuku. Prvo treba da se penzioneri prijave kod nas. Do ponedeljka su prijave. Jesam, zadovoljna sam. Koliko imamo, toliko trošimo, družimo se, eto, još uvek sve, na vreme plaćamo račune, to nam je najbitnije. Ovako sve drugo je dobro. Zadovoljna sam. Zadovoljna. Sada kažem. Da li znate za novi paket mera za penzionere koji imaju manju penziju od 15.000? Ne znam, o tome ne znam ništa, jer ne vodim brigu. To sve moj muž uzme i moju i njegovu penziju i on raspolaže. Ja da, sa parama nemam ni... Da, ide redovno i to mi je najvažnije. Zadovoljni ste svotom koji primate? Jesam. Pa, ja sam radio u ono vreme kad je sve išlo kako treba. Da. Tako da nemam nikakve zamjerke. Ni sada. Prošle godine, navodi Brankov, za ovu solidarnu pomoć prijavilo se oko 180 penzionera, dok se sada očekuje veći broj prijava. On dodaje da ne zna koliko tačno ima penzionera sa manjom penzijom od 15.113 dinara, ali pretpostavlja da ih ima mnogo. Visina penzije može biti 15.113 dinara zarez 0,1, preko toga ne možemo da primamo i ne mogu da ostvare to pravo penzioneri koji imaju višu penziju, veću penziju, a ovi koji imaju do te visine penzije uz fotokopiju lične karte mogu kod nas doći od 8 do 12 i da ostvare svoje pravo. Najugroženija populacija tokom pandemije svakako su penzioneri, kaže Brankov, ističe da se najčešće žale na to što nema druženja i kontakata kao pre pojave koronavirusa. Međutim, dodaje on, svi su svesni toga da se moraju pridržavati mera zaštite kako bi sačuvali zdravlje. Prijave za solidarnu pomoć PIO fonda traju do ponedeljka 23. novembra, a dokumentacija se dostavlja u prostorije Udruženja penzionera grada Novog Sada u Poštanskoj 3. Ice cream.